Rak dojke je vodeća maligna bolest kod žena kako u razvijenim, tako i u zemljama u razvoju. Rizik da oboli od karcinoma dojke ima 8 od 12 žena. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u svetu svake godine od karcinoma dojke oboli oko 1,6 miliona žena, a oko 522 hiljade umre. Prema broju umrlih žena, nažalost, naša zemlja zauzima neslavno drugo mjesto u Europi zbog dijagnostikovanja karcinoma u kasnoj fazi. U Srbiji se u momentu postavljanja dijagnoze kod 2/3 žena bolest nalazi u odmaklom stadijumu, a uspješnost liječenja zavisi od proširenosti bolesti u trenutku postavljanja dijagnoze. Podaci Instituta za javno zdravlje Srbije govore da u našoj zemlji svake godine od karcinoma oboli oko 4600 žena, dok 1600 izgubi bitku sa ovom opakom bolešću. Organizovani skrining raka dojke podrazumeva pozivanje i pregled mamografijom žena ciljne populacije jednom na svake 2 godine. Cilj obeležavanja Međunarodnog mjeseca borbe protiv raka dojke je da se podstaknu žene, da se redovno javljaju na preventivne preglede, jer je to najbolji način da se bolest dijagnostikuje na vrijeme, a samim tim i poveća stepen izlečenja. Naša zemlja sprovodi organizovani skrining raka dojke od 2012. godine. Prema podacima Kancelarije za skrininge, od početka sprovođenja programa organizovanog skrininga raka, pozvano je na preglede oko 355.000 žena životne dobi od 50 do 69 godina, a odziv na mamografiju bio je oko 15% u odnosu na celokupnu ciljnu populaciju na teritorijama opština gdje se ovakvi programi sprovode.